1 na poziciji. Objekat lociran, vršim izviđanje. S1 na poziciji. S1, izvještaj za komandira. Lijeva strana čisto. Tim 1, tim 2. Ovdje komandir. Kreni. S2 na poziciji. Tim 2 na poziciji. Tim 1 na poziciji. Ovdje komandir. Tim 3, kreni. Vršimo pregled lica. Vežemo lice. Lice vezano. Lice stavljeno pod kontrolu. Spremno za evakuaciju. S1 izvještaja sa bijele strane i pravca sjevera. Jedno lice sa strankama prilazi objektu. Ovdje komandir. Tim 4. Puce za lice. I to lište slobode. Tim 4. Vučemo lice i krećemo za isti. To je policija! Odlazi ljudi!